Ekipa ČSK Pivare poznata je Vranjancima. Leto su sa njima bili na pripremama. Šef stručnog štaba Dragan Antić je mišljenja da oni imaju najbolji podmladak u Srbiji, jer njihovi igrači igraju u najboljim superligaškim klubovima. Očekuju neizvesnu i kvalitetnu utakmicu. Teško gostovanje, međutim, polako smo skockali ekipu i rekao sam iz kola kola Dinamo će da bude sve bolji i bolji. Tako je bilo zadnju utakmicu, odigrali smo fenomenalno, mada nam je nedostajalo snage zadnjih 20 minuta, ali mislim da ćemo u naredna 2-3 kola da i to prebrodimo, pa ćemo tek za 3 kola da imamo pravi Dinamo koji ja od početka planiram. Sutra idemo na put i nadam se povoljnom rezultatu. Antić će imati sve igrače na raspolaganju. U tim se vraća i Vranjanac Nikola Mitić, koji je pauzirao zbog crvenog kartona. Posle pobede nad Borčom, atmosfera u ekipi se popravila i svi su željni dokazivanja, kažu igrači. Novajlija Lazar Vučelić po prvi put će nastupiti u dresu Dinama na predstojećoj utakmici. Gostujem ekipi ČSKA, koja nije sigurno bez veze na drugoj poziciji prve lige Srbije. Idemo tamo da se nadigravamo. Posle velika 3 boda koja smo kući uzeli. Iz dana u dan sve bolje nam ide i atmosfera u ekipi je iz dana u dan bolja. Slušamo šefa šta nam kaže i nadamo se pozitivnom rezultatu. Za vranjski tim i naredna sedmica će biti izuzetno naporna. Posle utakmice u Čelarevu, koja se igra u subotu, u utorak ih očekuje kup utakmica sa Radom. Igraće pod reflektorima na njihovom stadionu u Beogradu od 19 sati. Već za vikend dočekuju beogradski Sinđelić. Kako smo i navikli od sportista, nakon redovne konferencije za novinare, stručni štab i igrači priključili su se akciji dobrovoljnog davalaštva krvi u Jumku.